Nije bilo takmičenja u 2016. godini, a da se Ivana Španović sa njega nije vratila sa odličijem oko vrata. Od srebra na svetskom dvoranskom prvenstvu preko zlata na šampionatu starog kontinenta na otvorenom, bronze na olimpijskim igrama, pa sve do trijumfa u ovogodišnjem izdanju Dijamantske lige. Sve su to rezultati vredni divljenja, koji su ostvareni uz konstantno popravljanje sopstvenih rekorda. Ivana je magičnih 7 metara preskakala nekoliko puta, da bi sezonu završila sa najdužih 7 metara i 10 centimetara. Stvar na kojoj najviše radimo jeste ta da budem spremna za takav kontinuitet i s takvom kontinuiteta uvijek može da se nada medalji na velikim takmičenjima. To je nešto što o čemu smo razmišljali i na kraju smo sproveli u praksi, ali ima to još dosta toga da se radi, ali svakako je to nešto što me onako dodatno motiviše za narednu godinu. Sada su pred Ivanom Španović novi izazovi. Iako će biti teško ponoviti visok nivo forme iz prethodne sezone, naša rekorderka motiva ima na pretek. Pred njom je novi četvorogodišnji olimpijski ciklus sa jasno postavljenim ciljem – zlato u Tokiju 2020. Do tada Ivana će pokušati da nastavi niz osvajanja medalja na velikim takmičenjima, a prvu priliku će imati pred domaćom publikom na dvoranskom šampionatu Evrope u Beogradu. Biće podjednako ni manje ni više bitnije od ove, ali značajnija zato što me čeka Evropsko prvenstvo pred domaćom publikom u Beogradu, Svetsko prvenstvo u Londonu i opet Dijamantska liga. I ono što želim je sa svih takmičenja vratiti sa najsjajnijim medaljama. Dva velika takmičenja su pred našim atletičarima u 2017. godini. Evropsko dvoransko prvenstvo u Beogradu u Combank Areni na programu od 3. do 5. marta i svjetsko prvenstvo na otvorenom u Londonu od 5. do 13. avgusta.